Deo uobičajenog procesa upisa dece u prvi razred osnovne škole jeste i sistematski pregled. Sastavni deo pregleda je i primanje vakcine koja je prema kalendaru vakcinacije obavezna za svakog školarca. Ranijih godina deca su upućivana pedijatru tek u februaru ili martu. Ovoga puta lekari su odlučili da postupak otpočnu ranije. Prosto iz razloga, recimo, da smo možda hteli da preduhitrimo grip, da damo i nama pedijatrima više vremena i više prostora da sve te stvari vezano za vakcinaciju dece završimo na vreme. Jer prošlo, nekako iz iskustva ranijih godina, mi želimo da krenemo sa svim tim sistematskim pregledima, vakcinacijom na početku godine, onda se zaista dese uvek neke epidemije gripa manje ili veće, pa nam to pomeri negde te naše aktivnosti za neki mart ili april, i onda se desi da dođemo u situaciju da možda nemamo dovoljno vremena da sve to odradimo. Pa smo sada samo malo par meseci ranije krenuli sa tim aktivnostima. Pored obaveznih vakcina, roditeljima su na raspolaganju i druge, poput vakcine protiv gripa, koje detetu mogu pomoći ukoliko ima kompromitovan imuni sistem. Što se konkretno gripa tiče, bilo koje hronično stanje može biti indikacija za vakcinu. Rizične grupe dece koje bi trebalo da prime vakcinu protiv gripa su deca sa nekim hroničnim bolestima pluća, hronično obstruktivne bolesti pluća, bronhijalna astma, metaboličke bolesti kod dece, na primjer kod dijabetes mellitus, i tako dalje, već kažem po preporuci lekara koji prati to dete. Iz Doma zdravlja napominju da vakcinu protiv gripa može primiti i svako dete koje je u prošlosti imalo većih problema sa sličnim virusnim infekcijama, naravno u dogovoru i uz savet izabranog lekara.